Dobar dan svima! Naš projekat je alternativa zloupotrebi informacionih i komunikacionih tehnologija. Šta da radimo kada ne učimo i zašto? Danas ćemo vam pričati o umetnosti, a mi smo Bjanka Ratković, Jelisaveta Milošević, Mila Medić i Helena Vojinović. Danas su informacione tehnologije veoma važne. Uz njih možemo da učimo, da se igramo, da komuniciramo sa drugarima i da saznajemo nove stvari. Međutim, ako digitalne uređaje koristimo previše ili na pogrešan način, može biti štetno. Cilj ovog projekta je da pokažemo kako umetnost može biti odlična alternativa vremenu provedenom za ekrane. Umetnost je oblik ljudskog izražavanja koji obuhvata razne discipline kao što su slikarstvo, vajarstvo, muzika, ples, književnost, pozorište i film. Njena osnovna svrha je komunikacija ideja, emocija, estetskih vrednosti i društvenih poruka kroz simbolične i vizualne forme. Opera je muzičko-scenski vokalni instrumentalni oblik kome se drama izražava kroz pevanje, sviranje i igranje glume. Opera je nastala u Italiji, u gradu Firenci, 1596. godine. U početku opera je bila za plemstvo, a kasnije su nastala javna operska pozorišta, kao teatar La Fenice. Najpoznatiji operski pevači su Maria Callas, Luciano Pavarotti, Placido Domingo, José Carreras i Andrea Bocelli. Najpoznatije opere su Traviata, Carmen, Sevillski Berberin, Aida i Evgenij Onegin. Klasičan balet je vrsta scenske umetnosti koja povezuje muziku, pokret i emociju. Prvo baletsko delo izvedeno je u Torinu 1489. godine. Balet postaje popularno u Francuskoj na dvoru kralja Luja XIV, a kasnije Rusija postaje centar baleta. Balerine igraju u špic patikama, čime se stiče utisak kao da one lete u pozornici. Poznate baletske predstave su Pepeljuga, Uspavana lepotica, Labudovo jezero, Krecko Oračić i Žizela. Čuvene baletske škole su u Parijskoj operi, u Milanskoj skali, Kraljevska baletska škola u Londonu i Bolšoj teatar u Moskvi. Savremeni balet je žanr igre, uključuje elemente klasičnog baleta i modernog plesa, kao što su Ertonov džiz i tako dalje, nastaje u 20. veku. Poreklo savremenog baleta pripisuje se ruskom umetničkom producentu Sergiju Djagijevu. Omogućava kretanje gornjeg dela tela i odstup od strogo definisanih linija klasičnog baleta. Od plesača se očekuje prvo da steknu obuku klasičnog baleta kako bi je nadogradili modernijom tehnikom da bi bili svestrani. Književnost je umetnost pisane reči koja izražava ljudska osjećanja, iskustva, ideje i maštu. Književnost se deli na epiku, o borbama, radu, bitnim događajima, liriku, o ljubavi i sreći i dramu, tragediju, komediju. Književnost se piše na svim jezicima i u različitim stilovima. Neka od najpoznatijih dela u srpskoj književnosti su Njegošev Gorski vijenac, roman Trini Ćuprija Ive Andrića i pesme Jovanove Jovanovića Zmaja. Zašto da biramo umetnost umesto prekomernog korišćenja tehnologije? Opera i književnost osjeća lepim rečima. Balet razvija telo i disciplinu. Ako više vremena budemo provodili otkrivajući svet umetnosti, imat ćemo manju potrebu da sedimo ispred ekrana. Umesto toga, moći ćemo da razvijamo naše talente i interesovanja. Poruka ovog projekta je biraj umetnost, a ne zloupotrebu tehnologije. Hvala na pažnju!